pozovem sve privredne subjekte na području grada Kraljeva i na području celog regiona da poštuju uputstva Vlade Republike Srbije i Ministarstva privrede. Svaki radnik koji ide na posao mora imati dozvolu za odlazak i dolazak na posao. Odnosi se samo za to. Znači da se ne zloupotrebljava, znači zna se vreme koje treba da neko stigne od svoje kuće do radnog mesta. Takođe, pozivam sva domaća i strana privredna društva da ne pozivaju radnike bez radnih naloga. Radni nalozi su obavezni za svakog radnika, kazne su ogromne, mora se u tom delu poštovati. Takođe, svi privredni subjekti koji imaju potrebe za organizovanjem prevoza svojih radnika na sajtu Privredne komore Srbije imaju sve prevoznike, sami sklapaju ugovore za svoje radnike i za prevoz svojih radnika na našem području, samo obaveštavaju lokalnu samoupravu kako bi ona mogla da koordinira sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. I još jedna informacija za poljoprivrednike, ja sam je juče rekao, znači uputstva za izlazak i rad imaju na Ministarstvu poljoprivrede, odnosno Uprava za agrarna plaća. Izvolite ako ima nekih pitanja. Pa evo i predsednik je naglasio da je jedna od prirodnih grana koja je pretrpela najveći udarac turizam. Vrnjačka Banja situacija sa hotelima, da li hoteli rade, kako će se izvući sve ove, da li ima otpuštanje radnika koji su zaposleni u tim hotelima? Još uvek nemamo informacije da je neko otpustio radnike, uglavnom je to slanje na plaćeno odsustvo ili godišnji odmor. Ja apelujem još jednom na privredne subjekte da u skladu sa svojim mogućnostima zadrže radnike. Rekao sam juče na konferenciji, ovo je ozbiljna država, svi će oni imati pomoć od države, oni su ugostiteljstvo i turizam je u najtežem položaju. Naravno, država će imati obzira prema tome. Ima informacije za tehnički pregled i prepuni ljudi, zato što ne rade šalteri MUP-a, radnici koji tamo rade nemaju nikakvu zaštitnu opremu i izloženi su opasnosti da se zaraze. Zaštitna oprema je već stigla u naše apoteke, moraju koristiti, imaju na sajtu komore i sve one koji proizvode zaštitnu opremu, moraju zaštititi svoje radnike, imamo dovoljno tehničkih pregleda, to je jedini način da se dobije dozvola, zato što su šalteri MUP-a, država je donela odluku da budu zatvoreni. Naravno, omogućeno je da nalepnice dobiju preko tehničkih pregleda. Tako da je to jedini put, neka se malo strpe, nije hitno za dva sata, za jedan dan i sata u sat se sve menja. Znači, napravljena je mogućnost da može da se registruje auto, ja to treba da kažem i za taksiste. Taksisti isto idu na tehničke preglede, oni su pitali, plaćaju 100%, bit će im refundirano posle prestanka ovakvog stanja. Gradonačelnik je rekao da privrednici su se javili da pomogu. Čemu se će sastojati? Pre svega u ovom prvom delu, privrednici iz cele Republike Srbije, a i sa našeg područja, su donirali sredstva na račun vlade, preko komore na račun vlade Republike Srbije, u kupovini medicinskih sredstava. Privrednici sa našeg područja su se odazvali, o daljim njihovim aktivnostima, naravno privrednici koji mogu i koji imaju dovoljno sredstava, imamo odaziv sa našeg područja, a vidjet ćemo dalje da li će neka akcija i na lokalnom nivou ići. Ko šije maske? Ima koliko privrednika? Ima dosta privrednih subjekata u tekstilnoj industriji koji su se preorijentisali. Naravno, vlada Republike Srbije je izašla sa ograničenjem cena i tako dalje, sve to može da se proveri i u inspekcijskim službama. A kako će oni prodavati? Šta? Kako će oni prodavati maske? Gde ti privrednici koji šiješ? Pa, privrednici koji šiju, uglavnom šiju za velike sisteme, oni se obraćaju firmama, firme to kupuju, znači lanci, trgovina i dalje funkcioniše u vreme dok nije policijski čas.